Na sastanku radne grupe za projekat izgradnje obilaznice oko Požege, koji je održan u Palati Srbija, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović rekao je da se mora graditi obilaznica oko Požege zbog povećanog intenziteta saobraćaja u samom centru grada. Nezakazani građani u Zlatiborskom okrugu mogu se vakcinisati protiv koronavirusa za vikend 24. i 25. aprila, saopšteno iz Zavoda za javno zdravlje Užice. Vakcinacija će se sprovoditi na punktovima domova zdravlja Zlatiborskog okruga, a na raspolaganju su Sputnik V i Pfizer vakcina. Od prethodnog izvještaja do danas koronavirus potvrđen je kod još 97 lica. Užice 31, Arilje 16, Požega i Priboj po 12, Bajna Bašta i Čajetina po 7, Prijepolje 5, Sjenica 4, Nova Varoš 3 i u Kosjeriću jedna novozaražena osoba. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 26.733 slučaja infekcija koronavirusom na teritoriji Zlatiborskog okruga. U Zlatiborskom okrugu hospitalizovano su 343 COVID pacijenta. Na respiratorima je 13 osoba, od kojih je 11 u Užicu i 2 u Priboju. U opštoj bolnici Užice leči se 98 pacijenata, COVID bolnici u Krčegovu 87, Priboju 68, izdvojenom odjeljenju opšte bolnice u Požegi 54, Novoj Varoši 18, Bajnoj Bašti i Prijepolju po 9. Ukupno u svim COVID ambulantama pregledano je 1030 pacijenata, od kojih je 320 pozitivnih. Povodom Svjetskog dana knjige i autorskih prava, koji se obeležava na današnji dan, Narodna biblioteka Užice odobrava popust od 50% za godišnju pojedinačnu članarinu. Cena za odrasle danas je 350 dinara, dok je za decu 200 dinara. Meštani Sevojna i Ribaševine danas će moći da uplate članarinu u iznosu od 150 dinara. Pravo na popust imaju članovi biblioteke kojima je istekla članarina ili ističe 23. i 24. aprila, kao i osobe koje se prvi put učlanjuju. Posle dve premijere u februaru Narodno pozorište Užice za idući mjesec sprema još dva premijerna izvođenja. Za 10. maj u planu je autorski projekat Tanje Jovanović i Slobodana Obradovića Ispovest porno dive, a krajem mjeseca publika će uživati u predstavi The Pig, sastavljenoj iz tri dela: Kijavica, dugme i svinja, u režiji Branka Popovića, a po tekstu Branislava Nušića. Fudbaleri Zlatibora danas dočekuju ekipu Novog Pazara u 33. kolu Superlige Srbije. Utakmica počinje u 18 sati. Također, Javor Matis igraće sutra protiv Mačve i Šapca, a utakmica će početi u 15 časova. U 26. kolu Srpske lige Zapad Sloga iz Požege igraće protiv Mladog Radnika. Utakmica će se odigrati sutra u Požarevcu sa početkom u 16 sati. Bokserski klub Sloboda iz Užica broji oko 40 članova, a među njima je i jedina devojka koja se amaterski bavi ovim sportom. Pavlina Vračarić uspjela je da prebrodi sve predrasude i dokaže da ovaj sport nije rezervisan samo za muškarce. Kako je vreme odmicalo, sve mi je bilo lepše i lepše ovdje, pogotovo zato što su nam treneri dobri i sve nam lepo objasne kako treba šta da radimo, nisu strogi, a i opet to društvo je jako fino ovdje.